Danas je istekao rok ratnim vojnim invalidima da se prijave za ostvarivanje penzije koju stiču po osnovu izmijenjenog zakona o povoljnijem penzionisanju. To pravo mogu ostvariti ukoliko su 60% i više invalidi te trajno vojno nesposobni. Prvi put pravo na penziju ostvaruju i demobilizirani vojnici, ali za njih nema roka. Pripadnik armije BiH bio sam, znači, od 5.10.1992. sam ranjen na ovom području, ovdje blizu mog doma, kuće. I ostao sam trajno invalid 60% zbog ranjavanja noge, stopalo je, znači, oduzeto. Imam ga, ali uopšte nije u funkciji, ispod koljena, ništa, išjadični živac. Borislav Bilić ostao je 60% invalid sa svega 18 godina i ima naknadu od 134 marke. To sam ostvarivao od 2004. do 2004. to je bilo nešto oko 60 maraka. 58 maraka za invalidnost od 70% ostvaruje Adnan Hadžić. Ranjen je u stomak kada je imao 20 godina. Trajno je radno i vojno nesposoban, uz dodatak za izuzetno materijalna sredstva ukupno mjesečno dobija 230 maraka. Obojica boraca Armije Republike Bosne i Hercegovine po izmijenjenom zakonu o povoljnijem penzionisanju ispunjavaju uvjete za odlazak u penziju od 1. januara naredne godine. Zakon ocjenjuju dobrim, ali ga treba dorađivati. Za neke će biti dobro. Za ovi što, recimo, koji nemaju radni staž, koji ne mogu raditi, a meni je 42 godine, ja nemam radnog staža. 20 godina imao kad je rat krenuo. Ko je to smislio, hvala mu na tom, ali to treba dorađivati. Taj zakon je jako nepovoljan za mnoge ljude koji su sad ovom revizijom sa 60 ili 70% pali na 50%. Onda činovanje se ratnim vojnim invalidima, čin se ne prizna. Može ići u penziju samo kao ratni vojni invalid. Koji su ispod 60%, šta će on? Poznajete li nekoga koji... Pa ima i dosta, ima, vjerujte. Mogu li ti ljudi raditi, jesu sposobni za bilo kakav? Pa neki mogu, neki ne mogu, ali gdje naći posao? Demobilizirani borci koji su bez posla i prijavljeni na birou najmanje godinu dana, sa 4 godine provedene u vojsci, 57 godina starosti i 20 radnog staža, također ostvaruju pravo na penziju od naredne godine. Za njih ne postoji rok do kada se trebaju prijaviti. Sredstva su izdvojena u budžetu. Mi nemamo tačnu evidenciju koliko se, jer svaki dan se prijavljuju, to je podaci se iz dana u dan mijenjaju. I ne samo ove naredne godine, svake godine će određen broj demobilisanih boraca, 1000-2000, biti uveden u pravo, a isto toliko će izlaziti iz prava ili otprilike isto, možda više ili manje, i prelaziti u redovnu penziju. Demobilizirani borci koji se još nisu prijavili, a ispunjavaju uvjete, zahtjeve mogu podnijeti u općine. Oni koji žive na prostoru Republike Srpske, a bili su u armiji BiH, prijavljuju se u onu općinu u koju su bili za vrijeme rata. I demobilizirani borci i ratni vojni invalidi će imati penziju od 310 maraka.